أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. U današnjem kratkom izlaganju iz segmenta iz mog ugla ću da nastavim serijal o džennetu, dijelima koje možemo da radimo na ovom svijetu i uz Allahovu pomoć i milost koja će nam biti, koja će nam omogućiti da uđemo na jedna od vrata džennetski. A poznato nam je da ima 8 vrata džennetski. U ovom segmentu, u današnjoj temi ću govoriti o dobročinstvu prema roditeljima, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže: "El validu aswatu al babil dženna." Jedna od vrata dženneta je roditelj, je vrata dobročinstva prema roditeljima, ili roditelji su srednja vrata ili najveća vrata dženneta. Što znači, što vidimo iz ovog hadisa, da jedna od najvećih vrata od 8 vrata dženneski jesu vrata dženneta koja će biti obezbijeđena, koja su rezervisana za osobe koje budu učinile dobročinstvo prema svojim roditeljima. Pa evo, samo napomenuću nekoliko kuranskih ajeta koji govore o dobročinstvu prema, koje trebamo raditi prema roditeljima, a Allah subhanahu wa ta'ala stavlja odmah pored, naređuje u stvari, pored pobožnosti i Allahu Dželešanu, odmah poziva nas da činimo dobra prema svojim roditeljima. Znači, vjerovanje u Allahu Dželešanu, poslušnost Allahu Dželešanu, i odmah poslije toga dolazi obaveza, naredba prema poštovanje, poslušnost, poniznost, pokornost roditeljima. Vidite ovdje, evo, ako Bog da, inšala, iz ovih ajeta, nakon što ih navedem, vidjet ćemo da nema nikakvih uslova kakvi su nam roditelji, dobri, strogi, loši, vjernici, nevjernici, bez obzira kakvi su. Nema izuzetka. Allah Dželešanu kaže, evo, na primjer, u ajetu sure En-Nisa, 36. ajetu, uzvišeni Allah Dželešanu naređuje i kaže: "I Allahu se klanjajte i nikoga njemu ravnim ne smatrajte." Znači, jedan od grijeha koje Allah Dželešanu neće da oprosti je to da mu smatramo, da negiramo postojanje Allah Dželešanu, ili da smatramo njemu nekoga ravnog. Znači, a poslije toga Allah Dželešanu, znači u toj takoj velikoj kategoriji, svi ostali grijesi koje budemo radile na ovom svijetu, ako se iskreno pokajemo i zamolimo Allaha Dželešanu da nam oprosti uz nadu i obećanje i trud da nećemo više raditi te grehe, imamo nade da će nam Allaha Dželešanu oprostiti. Međutim, osim nevjerovanja i širka, i pogledajte, znači na toj toliko je velikoj kategoriji, šta Allah Dželešanu kaže: "A roditeljima dobročinstvo činite." Znači, odmah poslije nevjerovanja, šta ne smijete da radite, šta neće Allah Dželešanu da oprosti, i onda kaže: "A roditeljima dobročinstvo činite, i rođacima održavanje rodbinskih veza, pomaganje siročadi i siromasima, i komšijama, bližnjim i komšijama daljim, i drugovima i putnicima, i onima koji su u vašem posjedu. Allah zaista ne voli oni koji se ohole i hvališu." Ovo je sure, ovo je sura En-Nisa, 36. ajet. Odalje uzvišeni Allah Dželešanu kaže u suri El-Ankebut, u 8. ajetu: "Mi smo svakog čovjeka zadužili da budu dobri prema roditeljima svojima. Mi smo naredili čovjeku da bude poslušan roditeljima svojima, majka ga nosi, a njeno zdravlje trpi i odbija ga u toku 2 godine. Budi zahvalan meni i roditeljima svojim, meni će se svi vratiti." Sura Lukman, 14. ajet. Dalje Allah Dželešanu kaže u sure Al-Isra, u 23. i 24. ajetu, kaže: "Gospodar tvoj zapovjeda da se njemu, samo njemu klanjate, i da roditeljima dobročinstvo činite. Kada jedno od njih ili dvoje ili oboje kod tebe starost dožive, ne reci im ni uh i ne povikni na njih i obraćaj im se riječima
poštovanja punim. Budi prema njima pažljivi, ponizan i reci, gospodaru moj, smilujem se, oni su mene, kada sam bio dijete, njegovali. Ovaj ajat se nalazi, kao što sam već rekla, u suri El Isra, 23. i 24. ajat. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je već rekao da je zadovoljstvo Allaha dželešanu je u zadovoljstvu roditelja, ili srdžba Allaha dželešanu je u srdžbi roditelja. Došao je jedan ensarija Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, pa ga je upitao: Božji poslaniče, ima li neko dobročinstvo koje mogu učiniti za moje roditelje nakon njihove smrti? Pa je Božji poslanik odgovorio: da, četiri stvari možeš da radiš za njih nakon njihove smrti, a to je, jedna od tih stvari je dova, da stalno doviš, da moliš Allaha Dželšanu za svoje roditelje. Zatim istikfar, da moliš Allaha Dželšanu da im oprosti njihove grijehe. Zatim da ispuniš njihove ugovore, ako znaš da su tvoji roditelji ostali nekome dužni, da podmiriš njihove dugove, i onda da ukazuješ počast njihovim prijateljima, rođacima, da održavaš te rodbinske veze, da posjetiš prijatelje koje su vaši roditelji posjećali. Vidite, jedna velika mudrost je u tome da posjećujemo prijatelje naših roditelja. Pa o čemu ćemo govoriti i ko će biti tema kad mi posjetimo neke prijatelje koje su naši roditelji posjećivali dok su bili živi? Pa ti prijatelji će govoriti upravo o tvojim roditeljima. Govorit će nešto dobro, tako da će se još više ukazati, pojaviti u vama ljubav prema vašim roditeljima. Posjetit će vas iz usta vaših prijatelja, od vaših roditelja, kako su vaši roditelji bili dobri. Vjerovatno će ispričati neke dobre događaje, neke događaje, eto, gdje vi naravno niste bili, i vratit će vam, oživit će vam još veću ljubav prema tim prijateljima, prema vašim roditeljima. Tako je izuzetno važno da se održi ta tradicija da posjećujemo prijatelja, ahbabe naših roditelja koji su preselili na ahiret. Vidite, najveća želja, i Allah Dželšanu i kaže da ukras ovoga dunjaluka jesu sinovi i metak, djeca, eto, možemo slobodno reći i djeca, najveća radost, ono zašto mi često puta kažemo mi živimo za djecu, mada je to neispravno, naravno, mi ne trebamo da živimo za djecu, naša glavna i primarna uloga na ovome svijetu jeste da slavimo i obožavamo uzvišenog Allaha Dželšanu, što znamo iz kuranskog ajta, da je Allah Dželšanu stvorio i džine i ljude samo zato da mu se klanjaju, da ga obožavaju. Tako da mi nikako ne trebamo da govorimo da živimo za djecu. Ne, djeca naša i jesu ukras, kao što je i metak, i to nam daje zadovoljstvo, i molim Allah Dželšanu da nam dadne bereket u našoj djeci i radost, ako Bog da, i bereket u imanju i bereket u našoj djeci i u vremenu. To je jedna divna dova koju možemo da molim Allah Dželšanu. Svaki roditelj, naravno, kad mladi bračni par stupi u brak, šta žele? Žele da imaju to zajedničko dijete. I kad dobiju to zajedničko dijete, kome Allah Dželšanu naravno podari djecu, roditelji nikad osjete jednu ljubav koju nikada do sad nisu poznavali. Volili smo mi i svoje roditelje, volili smo mi i svoje braće i sestre, volili smo mi i svoje bračne drugove, ali onog momenta kad dobiješ dijete svoje, to je jedna ljubav koju doista ne možeš porediti ni sa čim. Roditeljska ljubav prema djetetu je nenadmašna. Jednostavno to voliš dijete čitavim svojim bićem. I posebno, naravno, i otac i majka, ali posebno majka, jer je to dijete bilo u majčinoj utruzi, utrubi. Ona je s njima već živjela, osjećala to svoje dijete u sebi, hranila ga,
prolazila kroz razne probleme, kroz i psihičke i fizičke, i dok je rodila i poslije dok ga je hranila i dojila. Zato naravno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže da je džennet pod majčinim nogama. Ako hoćete da uđete džennet, a majka vam živa, eto vam najlakše načina. Gledajte da vaša majka moli Allaha dželešanu za vaše dobro, a ne nikako da vas proklinje. Na primjer, evo jedan slučaj koji govori o Musa alejhisselam. Musa alejhisselam je zamolio Allaha dželešanu da mu pokaže čovjeka koji će biti njegov susjed u džennetu. Pa ga je Allah dželešanu upoznao sa čovjekom i onda je Musa alejhisselam želio da vidi šta taj čovjek radi, da će imati takvu veliku čast da on bude susjed Musa alejhisselama. Pa ga je pratio i išao s njime i onda kaže ovaj čovjek kako je išao, došao do jedne manje kućice, pa je ušao u tu kućicu, donio je mesa, komad mesa, ispržio je to meso, isjekao i polako je hranio jednu staru ženu. I onda kad je nahranio, onda je dao vode da se nape i onda je izašao. I onda je upitao Musa alejhisselam, ko ti je to? Onda on govorio, to je moja majka. Onda Musa alejhisselam rekao, pa da li je tvoja majka čini dove Allahu dželešanu za tebe? I on kaže, moja majka čini jednu dovu kako ja znam za sebe, nikad je ne mijenja. I onda je Musa alejhisselam upitao, pa koja je to dova, šta čini, kako? Kaže, ona moli Allaha dželešanu da ja budem komšija, da budem prijatelj Musa ibn Imrana u džennetu. I eto, onda Musa alejhisselam kaže, eto reci svojoj majci da je se njena dova uslušala, da ćeš ti biti moj komšija u džennetu. Jedan drugi primjer, kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio na Mirađu, pa je vidio jednu prekrasnu kuću, izuzetno lijepo, eto možete misliti dvorac, jedan da je Muhammed alejhisselam vidio da ga je toliko oduševilo, da je pitao čiji je to dvorac, pa su rekli tog i toga sahaba, pa kako je zaslužio taj dvorac, zaslužio ga je tako što je bio posebno dobar i pazio svoju majku. Tako eto, draga moja braćo, posebno draga moja braćo koji budete slušali ovaj video, vodite računa. Žene su inače, kćerke su milostivnije prema majkama i one, evo, svi znamo da je jedna radost imati kćerku, jer one su, eto, Allah dželešanu je tako dao da su one milostivnije od muškaraca, ali evo posebno, naravno i za nas žene, ali posebno za muškarce, vodite računa da budete jako, jako, jako milostivni i obazrivi prema svojim roditeljima, a posebno prema majkama. Zašto? Zato što smo mi žene, majke, emotivnije. Pa ako nas, evo ne znam, ja posebno kad ulazi se u starost, još više smo emotivnije. Tako je da Allah dželešanu ukazuje na to i zato kaže, bez obzira što vam roditelji vaši kaže, vi nemojte da kažete ni nemojte nikako, bez obzira da li vam se dopadalo ili ne dopadalo, nemojte da kažete i odgovarate svojim roditeljima. Apsolutno nema razloga niti opravdanja da se raspravljate sa roditeljima, da se možete se naravno dogovarati, postoji, ali ne nikako da ružno, vuligarno odgovarate svojim roditeljima, ali ne daj Bože da ih natjerate na plać ili tako dalje. Uglavnom moramo voditi računa da u svakom momentu da imamo svoje, da obradujemo svoje roditeljima. Svoje roditelje. Vjerujte, za roditelje ne treba ništa puno da ih obradujete. Je ona jedna mala sitnica, lijepa riječ da ih nekad nazovete, da odete da posjetite mama, babo, trebalo vam ovo, trebalo ono. Jer nama samo da vidimo svoju djecu, a posebno koja nisu s nama, koja su negdje daleko, nama ništa drugo više ne treba. Ja se sjećam kad sam bila u Njemačkoj, pa bi nazovi mamu i pita, mama šta treba ti ponesem, samo ti meni dođi da ja tebe vidim. I meni to doista tad nije bilo nikako jasno. Samo ti meni dođi, pa valjda treba nešto. Ne, ali sada kada moja djeca nisu blizu mene, pa kad oni mene nazovu, mama šta da ti kupim, ja isto odgovaram, samo dođi da te vidim. Eto, to smo mi roditelji osjetljivi, jako, jako osjetljivi.
I zato nama ne treba puno da nas naša djeca obraduju, ali trebamo mi kao djeca, a posebno čiji su roditelji još uvijek živi, da vodimo računa da ih ne sikiramo, da ih obradujemo, da ih posjećujemo, da ih zovemo. Uglavnom da vodimo računa o svojim riječima, da ne budemo drski, jednostavno da ne budemo drski, da ne izazovemo srdžbu ili ne daj Bože da nas naši roditelji proklinju, ne daj Bože. Jedan primjer u suri El-Kaf, koja inače treba da se uči svakog petka i koja treba da bude zaštita od deđala i spletke deđala, spominje se između ostalog dva incidenta, dva slučaja, i opet se radi o Musa alejhiselamu koji je zamolio Hidra da ga prati nekoliko dana kako bi od njega dosta naučio. Ali evo, samo ovaj jedan incident da navedem, da je između ostalog na tom putovanju, da je Musa alejhiselam bio sa Hidrom i da su oni šetali, išli prema jednoj ulici, u jednom naselju, i onda su susreli jednog dječaka, i Hidr, kako je se približio tome dječaku, izvadio je nož i ubio je dječaka. Naravno, to je Musa alejhiselam, kao i mi svi, kad bi mi vidjeli da neko ubija nevino dijete pred nama, pa to bi bio šok za nas, pa mi pitali bi stavila šta je to. Tako isto i Musa alejhiselam nije se mogao načuditi da je Hidr ovako ubio tek tako nekog nepoznatog dječaka, nevino dijete. I onda, kada je poslije objašnjavao Hidr zbog čega je ubio to dijete, rečeno objašnjenje je bilo da su roditelji od tog djeteta izuzetno pobožni, izuzetno dobri vjernici, i da je postala jedna bojazda iz te prevelike ljubavi koju su imali prema svome djetetu, a dijete kad naraste, kad bi naraslo, da bi bilo nevaljalo dijete, da bi možda i krenulo ne daj Bože, ne bi ni bilo u islamu, i iz te bojazni da je Allah Džošanu naredio Hidru da ube to dijete, a da će Allah Džošanu nadomjestiti tim roditeljima hajirli bolje dijete. Sad pogledajmo. Pogledajte mudrost iz ovoga kazivanja. Šta roditelja najviše boli? Šta ga najviše može zaboliti? Najviše ga može zaboliti dijete neposlušno, vulgarno, grubo, koje će sramotiti, koje će nanositi psihičku, a možda i fizičku bol svojim roditeljima. Čak i smrt, vidite, čak i smrt je lakše podnijeti roditeljima nego da imaju takvo dijete. Jer Allah Džošanu najbolje nas poznaje. Znači da i ubistvo tog djeteta, da je lakše podnijeti roditeljima, da će one to lakše da podnesu, nego da slušaju ili da žive i da li prolaze kroz traume koje bi donosilo to dijete da ostalo u životu, da prenesemo isti scenario na sve nas. Znači da živimo sa djecom koja su tako nezahvalna, koja su tako gruba, koja su tako vulgarna, koja vrijeđaju svoje roditelje, koja sramote svoje roditelje na svim mogućim poljima. Znači da je ipak za roditelje koji volimo tako duboko svoju djecu, koji bi dali sve za svoju djecu, da ćemo ipak podnijeti i smrt te naše djece lakše nego da nam nanose boli konstantno. To je jedan slučaj. I zato, draga moja omladino, dobro vodite računa kako će se ponašati prema svojim roditeljima. Prema svojim roditeljima, prema majci koja vas je nosila 9 mjeseci, koja vas je dojila, hranila, koja je noći ne prespavala,
onako samo kao što mama zna. Jednostavno, bez obzira koliko je, i naravno ne treba ovo, nemojte me razumjeti, da jednog momenta umanjujem veličinu i odgovornost i ljubav i obavezu koje ima otac prema materi, ali prema djeci, ali ni jednog momenta se ne može usporediti ta nježnost, ta emotivna veza koju majka ima prema svojoj djetetu. Pa evo, na primjer, vi znate Nasrudin Hođa, naravno u Bosni ga mi volimo i slušamo, pa znate onaj slučaj kada je se dogovorila žena žena Nasrudina Hođe da i on neka treba da preuzme obavezu naveče kad dijete plače, da se rasporedili, da ona će nekad da tješi dijete kad se rasplače, a Nasrudin Hođa će da nekad preuzme to. Pa uglavnom, jedne noći ona je ustala i tako jadna vodila računa da utješi dijete, ali nema već je toliko smorlo, da je ona počela da budi Nasrudina i ona njemu kaže: znaš kako smo se dogovorili, to pola djeteta i tvoga, nije samo moje, hajde ustani ti pa preuzmi ti sad, vodi računa, malo uspavaj ga da ja mogu da ospavam. A Nasrudin naravno onako u slatkom onom svom snu kaže: hajde ti žena uspavaj tu svoju polovicu, a moju polovicu ostavi nek plače. I eto, uglavnom, mati je ta koja stvarno s lahkoćom, opet s ljubavlju i u dubokim, kad u pola noći ili pre sabah ili u toku dana, uglavnom u svako doba kada dijete ono zaplače, mati je ta koja ga uzima s ljubavlju i opet joj dijete daje energiju i ljubav, bez obzira što je naravno iscrpljena, umorna. Drugi primjer ovdje samo da navedem je slučaj isto u suri Kef, gdje je Musa alejhiselam išao sa Hidr, pa je došao u jedan grad kad su onako iscrpljeni, nemaju šta ni jest ni pit, pa su tražili od tih građana, od tog naroda da im nešto da, da jedu i piju, jer oni naravno nisu imali ni para, ničega. Ne je bilo tada viza, karte da odeš i da platiš, nego jednostavno je stvarno zavisio si od tog stanovništva, hoće da ti ponude nešto da pojedeš i da popiješ. Međutim, taj narod je bio tako grub i škrt da jednostavno nisu htjeli da nahrane putnike koje inače većina svako dobro dočeka, nahrani, obezbijedi smještaj, oni nisu htjeli. I onda je došao Hidr na jedno mjesto gdje je, na jedno mjesto gdje je bila porušena kuća, je počeo da gradi zid. U tom momentu je se stvarno Musa alejhiselam naljutio i kaže: ma još si im počeo graditi tu, a vidiš, nisu htjeli ni da nas nahrane, nisu nam dali ni vode da se napijemo, još sad ti da im gradiš tu zidove. Međutim, Hidr je samo šutio i radio, i nakon izvjesnog vremena onda je on objasnio Musa alejhiselamu da je to kuća bila od jednih pobožnih roditelja. Jednostavno, pobožni roditelja, vidiš, Allah Dželšanu je poslao Hidra da zbog tih pobožnih roditelja koji su zaslužili kod Allaha Dželšanu, a imaju djecu. I onda je rekao: ispod ovog zida se nalazi bogatstvo, blago koje su zaradili i uštedili ti roditelji to svojoj djeci. Sad ja ću, kaže, da sagradi malo tog zida koji će ih čuvati, koji će ostati u životu dok djeca siročad ne porastu, i onda će oni kad budu obnavljali ili gradili tu svoju kuću, oni će naći bogatstvo što su im njihovi roditelji ostavili. Znači, u ovom slučaju vidimo dva slučaja se spominje zbog roditelja, zbog pobožnih roditelja. U jednom slučaju da je Allah Dželšanu ima oduzeo dijete, da je naređeno Hidru da ubije to dijete zato što je nevaljalo i ne bi donijelo nikakvu radost, nego samo tugu tim roditeljima, i Allah Dželšanu će im zamijeniti to dijete drugim djetetom Hajirli, koji će donijeti radost svojim roditeljima. A u drugom slučaju je se radi o roditeljima koji su isto tako bili pobožni, koji su padali na seždu Allahu Dželšanu i zaslužili zadovoljstvo Allaha Dželšanu. I zbog tog blagodati i zbog dobrih roditelja Allah Dželšanu je naredio da se to bogatstvo koje su oni stekli, da se to sačuva i da dođe u ruke njihove djece. U svakom slučaju, draga moja braćo i sestre,
jedna od dženevskih vrata jeste i dobročinstvo prema roditeljima. Kome su roditelji živi? Nemojte dozvoliti da presele, a da ne zaslužite džennet, ako Bog da, kod njih. Naprimjer, jedan slučaj, evo samo još da navedem, kada je Omer ibn Hatab, treći halifa, drugi halifa, kada je došao, radio je tavaf, obilazio oko Kabe i vidio je čovjeka kako onako nosi majku na leđima, pa je čim je vidio Omara ibn Hataba, to je bilo inače tradicija da pitaju, postavljaju pitanja, jer ljudi dolaze iz raznih krajeva i to im je prilika da pitaju neka pitanja koja su već imala, a posebno kad se radi Omar ibn Hatab, poznati poznavaoc islama i pravedan vladar. Pa je on prišao Omaru ibn Hatabu i pitao ga je šta misliš, da li sam se ja odužio svojoj materi, da li sam ja ispoštovao njen hak, obavezu prema njoj, jer ja je nosim na leđima, ona imala želju da učini tavaf, da obavi hadž, a ja nisam mogao da platim nekoga ko će učiniti za njom, nego sam evo ja je nosio, sad ne govori se odakle on nju nosio, koliko vremena je nosio, nego jednostavno govori se samo eto da je rekao u tom hadisu da je on nju nosio i da evo nosi svo vrijeme da ona obavi hadž. Na to je Omar ibn Hatab odgovorio, ne, nisi nikako, jednostavno ne možeš se odužiti ne možeš se odužiti svojoj materi, jer ona te je normalno nosila 9 mjeseci. I onda ovdje je isto važan odgovor, psihološki odgovor Omara ibn Hataba, gdje kaže, tvoja majka sve što je radila prema tebi, radila je iz ljubavi prema tebi, sa ljubavlju, iz milošću, i tako je Allah Dželešanu i dao. Jer inače kako bi se non stop, kada imamo svoje dijete i kad smo trudni, kada nosimo dijete u svojoj maternici, u stomaku, čitav život se promijeni, naše zdravlje trpi i samo ta ljubav koju je merhamet, koji je Allah Dželešanu usadio da roditelj, posebno majka, ima prema svoje djeteti i omogućava da mi izvedemo tu svoju djecu, da je odhranimo. I on i zato Omer ibn Hatabi kaže, tvoja majka je to radila prema tebi sa ljubavlju, a ti radiš iz obaveze. I naravno, nikad i djeca, mi djeca, naravno da volimo svoje roditelje i učinit ćemo sve što možemo prema svojim roditeljima, na primjer ako treba da ih odvedemo u bolnicu i da ih okupamo i da brinemo se o njima, ali to je različita ljubav i alhamdulillah, to je tako, jednostavno ne trebamo se osjećati krivi loše, to je jednostavno različite vrste ljubavi. Zato se ništa ne može da uporedi sa majkom. I često puta kažem svakome, najteža uloga na ovom svijetu što možemo imati ili najteža obaveza je biti majka. Jer Allah Dželešanu je upravo tako dao nam da budemo tako milostive, da budemo jednostavno, a posebno kad su u pitanju naša djeca. I našoj omladini, opet kažem, i ženskoj i muškoj, ali posebno muškoj, pošto smo ženskine inače više milostivi prema roditeljima, obavezno budite fini, nježni, blagi prema svojim roditeljima. Ako su vam živi, obavezno ih zovite, kupite neke male pokloniće da oni znaju vi ne možete, opet da kažem, roditelju je najveći poklon kada vidi svoje dijete, ništa drugo ne mora donijeti, on samo kad vidi da mu je došao sin ili kćerka, alhamdulillah, njegovo srce ili evo naše srce je prepuno. Ali ipak obradujte svoje roditelje tako malim sitnim poklončima, zovte ih što češće. Ako su vam živi, uvijek nešto kupujte, ako možete, naravno, napravite nešto, odneste malo svojim roditeljima. To ako su vam živi, ako su vam preselili, evo nama i moji su roditelji preselili na ahiret, onda im činite im dovu, non stop, molite Allaha Dželešanu da ih
da im oprosti njihove grijehe, da ih sačuva džehennemske vatre, da ih sačuva džehennemskog ili kaburskog azaba, da im proširi i rasvijetli njihove kabure. I evo, na primjer, u jednom hadisu se spomene da će, da je već u kaburu, da osoba leži i vidjet će kako rastu dobra djela. Rastu dobra djela, pa će doći na sudnji dan, pa će upitati Allah Dželšanu, odakle mi ovo, ja nisam zaslužio, nisto moja dobra djela koje sam ja radio, koje sam ja stekao, pa će im Allah Dželšanu reći, to je od tvog djeteta koje je činilo dove za tebe, koje je činilo hajr za tebe nakon tvoje smrti. Ima već nekoliko videa koje sam ja napravila, a koje govore o tome šta, kakva dobra djela možemo da činimo prema roditeljima koji su već preselili. Između ostalog, evo ponavljam, najvažnije je da konstantno činimo dovu, a to najbolje ćemo raditi ako klanjamo 5 dnevnih namaza na sjedenju etehijatu, molimo Allah Dželšanu između ostalog na kraj, pred kraju etehijatu, da i naše roditelje sačuva džehennemske vatre i da im podari svaki hajr ako Bog da. Zatim same evo dove, kad god da prije spavanja ili kao toku dana, da molimo Allah Dželšanu da podari našim roditeljima lijepi džene, sačuvaj džehennemske vatre i kaburskog azaba. Zatim ako možemo da učinimo neku sadaku, da pomognemo pri izgrađivanju puta negdje, da pomognemo pri, ako se da napravimo vodu negdje gdje će ljudi da piju, da to uradimo, platimo ili sami da napravimo i da se vape od tog dijela da poklonimo našim roditeljima. Zatim ako možemo da obavimo umru ili hađ ako oni već nisu radili za sebe, ako možemo da zakoljemo kurban, uglavnom svako dijelo koje koristi narodu, dobrobit, hajr neki od koga se narod koristi, možemo da podržimo i da uradimo ta djela i onda da ako Bog da poklonimo svojim roditeljima. Možemo da učimo Kur'an, i suru Jasin. Evo, ima dosta pitanja, mogu da učim suru Jasin svojim roditeljima koji su preselili na hiret. Zašto da ne? Možete da učite svaki dio, možete da učite Kur'an, svaki dio iz Kur'ana i suru Jasin i da se vape o toga poklonite svojim roditeljima ako Bog da, jer Kur'an je bereket, to je jednostavno nur, bereket i onda te sevape što bi došli nama mi ćemo ako Bog da poklonimo svojim roditeljima i molim Allah Dželšanu da ukabuli. To je sve od mene za danas, ne zaboravimo svi, evo da posjetim i vas i sebe, da jedna od vrata dženevski, srednja vrata, najveća vrata jesu vrata dobročinstva prema roditeljima. Kome su roditelji još uvijek živi, nemojte dozvoliti da presele, a da ne obezbijedite sebi džennet kod svojih roditelja. I znamo da je džennet prema hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je džennet pod majčinskim nogama, pa vodite računa da budete izuzetno blagi, ljubazni, milostivi prema roditeljima i babi i mami, ali posebno prema mami, jer su mame onako više i biološki vezane za vas, jer smo bili u majčinoj utrobi. Ako Bog da, inšala, toliko od mene za ovaj put. Do sljedećeg slušanja i viđenja. Assalamu alaikum wa rahmetullah.